الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد واجنا براتشوي بوشتواني سيستري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كاوشتو زناتي سريدا يه već postala naš stalni termin nakon jacije namaza družimo se sa knjigom Rijadu Salehin imama Anavija Rahmetullahi Alehi jednom beričetli, blagoslovljenom knjigom u kojoj imam Ennevevi Rahmetullah Jalehi pokušao da sakupi iz šest priznati zbirki hadisa Buharije muslima i četiri sunena hadise koji su čovjeku potrebni u svakodnevnom životu. Zaista jedna blagoslovljena knjiga koja je prevođena na mnoge jezika i smatra se jednom od najrasprostranjenijih knjiga uh, u islamskom svijetu nakon Kur'ana. <tuh> Večeras po knjizi koju smo dosta puta pokazivali, znači počinjemo na 148. stranici u poglavlju Međusobno poštivanje i uvažavanje muslimana. Jedno izuzetno interesantno poglavlje, interesantna je knjiga kompletna. Rekli smo da je knjiga sačinjena od kuranskih ajeta i hadisa Božih poslanika, wasalam, imam ennevevi rahmetullahi alihi, da kažemo slijeduju jednu ruku imama Buhariju uh, u načinu pisanja ove knjige, pa je na početku svakog uh, poglavlja stavljao nekoliko samo ajeta, jedan, dva ili tri ajeta o određenoj tematici, a nakon toga bi citirao desetine hadisa o određenoj temi. <kuh> Mi se učera zružimo sa jednom veoma, veoma interesantnom, lijepom temom, koja govori o međuljudskim odnosima pogotovo pogotovo govori o blagosti i pravima muslimana jednih prema drugima što je svakako danas kada bi uzeli u jednom širom, smislu, kada je u pitanju islamski svijet, kada je u pitanju ubijanje, kada su u pitanju ratovi, kada je u pitanju za među muslimanima, netrepeljivost, prozivanje, gibet, nemine, nemimet i mnoge druge stvari. Znači ova nam je tema i te kako svima, svima potrebna. <kuh> Imam Nebevi Rahmetullahi Alihi počinje ovo poglavlje sa ajetom iz sure Hajj 30 i drugi ajet zalike wa man yu'azzim sha'a'ir fa innaha min taqwa alqulub eto tako pa ko poštuje Allahove propise znake čestita srca onaj ko pro, poštuje Allahove subhanahu wa ta'ala propise njegove granice to je pokazatelj čistoće njegovog srca <clears throat> i da je to srce čestito i moralno nakon toga Imam men citirao je Kur'anski ajet iz sure Hijr 88. Wah fil jannah kalil mu'minin a prema vjernicima budi blag. smjernice od uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala, Allahu poslaniku, a nakon toga svima nama između nas da se obhodimo na način blag i lijep. Nakon toga imam en citira ajet iz sure El Maide 32. ajet. Wa man qatala nafsan bighayri nafsin ev fesadin fil ardi fe ka'ennema qatelen nasa džemi'a o men ahjaha fe ka'ennema ahjen nasa džemi'a ako neko ubije nekoga ko nije ubio nikoga ili onoga ko na zemlji nered ne on kao da je sve ljude poubijao a ako neko bude uzor da se nečiji život sačuva kao da je sve svim ljudima život sačuvao Či vidimo ovaj kuranski ajed da postiče eh, muslimane na međusobnu pažnju koliko je svijet život, koliko je svijet život u islamu, do te mjeri da uzvišen je Allah Žiršanu kaže onaj ko ubije jednog insana bespravno, kao da je poubijao sve ljude. A s druge strane, isto tako, onaj ko sačuva jedan ljudski život kao da je sačuvao sve ljudske živote. <kuh> Nakon toga imam nevevi onako po njegovom običaju počinje da citira hadise. Ovo je jedno malo duže poglavlje. Večeras imamo i odgovore na nekih dvadesetak vaših pitanja, tako da nećemo se mnogo zadržavati na hadisima. Znači pokušat ćemo samo da ih citiramo i jednostavno da pojasnimo e, kratko i rezimiramo njihovo značenje. Prvi hadis 222. hadis od Ebu Musa Elešara radi Allahu ta'ala anhu da Allahu ali alaihi salatu wasalam kazao vjernik je vjerniku poput građevine čiji se dijelovi međusobno podupiru. Pa je Allah poslanik salatu wasalam isprepleo svoje prste. Allah poslanik, poredujući muslimane, naveo je primjer muslimana da su oni primjer jedne građevine. Vidjeli ste kada čovjek želi da gradi, rećemo zgradu, želi da gradi e, kuću koja ima više spratova. Pa i da nema više spratova, znači dijelovi kuće se naginju jedni na drugi. Vidjeli smo krov ne može sam stajati, zidovi ne mogu stajati sami, mora da bude temelj i tako dalje. Pa je Allah poslanik ali se vratu poredju uporedio muslimane u znači, njihovom međusobnom kod tu suživotu, ljubavi, respektu, da se oni jedni na druge naslanjaju. Tako da vjernik bi treba u životu da takav bude i da drugi vjernici budu prema njemu takvi da se jedni na druge oslanjaju. U kriznim momentima vjernik bi čovjek trebao da se osloni na vjernike, a isto tako vjernici kada dođu teška vremena trebali bi da se jedni na druge oslanjaju. <clears throat> u drugom hadisu, u 223. hadisu, debu Musa i Lešari radi ta'ala se primjese da Allahu poslanika ali selatu selam kazao jedan interesantan hadis u to vrijeme U to vrijeme ljudi su raspolagali kada u pitanju oružje, imali su svoja koplja i strijele. Pazite koliko Allah poslanik ali se letu se nam pažnje muslimanu, njegovom životu, njegovom tijelu, tome da ne bude uvrijeđen, da ne bude oštećen, da Allah poslanik preporučio kada čovjek prolazi kroz neki skup muslimana, kad prolazi kroz džamiju, a na oružanje nosi koplje, Allah poslanik je preporučio da čovjek na vrh koplja, znači gdje je željez, da stavi svoju ruku i da tako čuva i drži dok prođe kroz muslimane kako nekoga ne bi, hajde da kažemo, povrijedio i kako nekoga ne bi oštetio. Pogledajte koliko islam savršen, koliko islam lijep da preporučuje. Znači na jedna jednostavna oružja, zamislite koliko je to danas mnogo prioritet ljetnije, znači u, u, mjestima kada je mnogo okupljanja muslimana, kada postoji razno razni drugi načini i mogućnosti da se e, dovede ljudski život u pitanje, Allah poslanik tada preporučuje da se na željez od koplja stavi ruka kako tim željezom ne bi nikoga povrijedili. Kaže Allah poslanik, ali se ratu o ko bude prolazio kroz džamiju ili pijacu, nosijeći strijele, neka ih dobro pričuva i neka svojom rukom prikrije njihov oštri vrh da ne bi ozlijedio nekog muslimana. Hadis je kod imama Buhari i muslima. Pogledajte koliko pažnji Allahu poslanik posvećuje ljudskom životu koliko posvećuje posvećuje među ljudskim odnosima. Primjer radi da čovjek prolazi će kroz džamiju ili kroz pijacu, zapne svojim kopljetom za nekoga, povrijedi ga, to će sigurno dovesti do čega? Do razmirica, dovešće do svađe, dovešće do mržnje. Allahu poslanik unaprijed preporučuje kao preventivu da se čuva to koplje kako ne daj Bože ne bi nikoga povrijedili. Nakon toga od Nu'mana ibn Bešira radijallahu ta'ala anhu u 224. hadisu kojeg nam bilježi Buhari i muslim, muslim stoji da Allah poslanik kazao vjernici su u međusobnoj ljubavi, samilosti i saosjećajnosti poput jednog tijela. Kada, kada jedan njegov organ oboli, svi ostali organi odazovu mu se i pridruži se nesanicom i groznicom. U ovom sad hadisu Allah poslanik ali se letu se nam muslimane i njihovo društvo poredi sa jednim ljudskim tijelom. Ali pogledajte ovdje interesantno, kaže Allah poslanik, vjernici su u međusobnoj ljubavi, samilosti i saosjećajnosti. Pa su ovo svojstva koja krasi muslimansko društvo u međusobnoj ljubavi. Insan koji ne voli ljude koji ga okružuju, zavidan je ljudima, prezir je takve ljude, treba da se preispita, da počne od samoga sebe šta je sa njim. Jer Allah poslanik kaže primjer muslimana u njihovoj međusobnoj ljubavi, samilosti, saosjećajnosti. Musliman treba da se saosjeća, imamo komšiju, preselila mu je majka ili otac ili je imao neku nezgodu tjelesnu ili u ekonomiji i tako dalje. Treba svojstvo je od muslimana prema muslimanima drugim da se suosjeća sa njihovim musibetima. S druge strane da se raduje onda kada se oni raduju. Nažalost moramo privatiti činjenicu da živimo u vremenu kada ta trka za dunjalukom, toliko nas je odvela jedne od drugih da ljudi ne imaju vreme da se raduju kada njegov vrat musliman postigne neki dobar uspjeh, a s druge strane i naša srca su prepuna prepuna zavisti. Pa Allah poslanik alaih salatu wasalam navodi primjer u ovom hadisu muslimansko društvo da je to primjer jednog tijela, ljudsko tijelo. Pa kaže Allah kada oboli jedan organ, ostali organi se odazivaju nesanicom i temperaturom. Pa primjer radi vi možete desiti se čovjek se udari u nogu, posjeće prst ili mu se zagnjuje prst ili ima, ili ima operativni zahvat na nozi, ali ima temperaturu na glavi. Glava se suosjeća sa nogom. Pa na taj način Allahu poslanik ali se letu selam slikovito pojašnjava da bi muslimani međusobno trebali da takvi budu samilosni, puni ljubavi, da budu poput jednog tijela, ako se jednom dijelu tijela makar bio daleko. Pogledajte kada čovjek pruži ruku, njegova ruka je kažemo daleko od srca, daleko od glavi, ali se glava susjeća. Tako da i mi danas znači trebali bi da se povodimo za ovim hadisom i da živimo na takav način. Nakon toga, hadis 225. od Ebu Huriri radijallahu ta'ala anhum koji bilježi Buharije muslim, Allahu poslanika alaihi salatu wa salam poljubio jedne prilike Hasana, svoga unuka, sina Alinoga radijallahu ta'ala anhum. Kod njega je bio Akra ibn Habis. Jedan ashab koji se zvao Akra ibn Habis vidio je da Allah poslanik salatu wa salam poljubio svoga unuka pa kaže ja imam desetoro djece i nikada ni jedno nisam poljubio. Pogledajte kako nekada ljudi mogu biti znači bez emocija. Čovjek ima desetoro djeci i nikada nije ni jedno svoje dijete poljubio. Čak šta više, čudi se što Boži poslanik ali se letu vaselam ljubi svoje unuke. Pa kaže Allah poslanik ali se letu vaselam, ko nije milostiv ni njemu milost neće biti ukazana. To je jedan hadis, drugi hadis nam je Sličan hadis, pa ćemo ih zajedno iskomentarisati. Da su došli neki beduini, kad se kaže u arapskom jeziku beduini, to se misli na ljude koji ne žive u civiliziranim e, mjestima, već žive znači jednostavno e, po pustinji i većinom se bave stočarstvom. Pa su oni došli kod Božijeg poslanika, ali se letu o selam pitali, upitali, zar vi ljubite svoju djecu? Oni opet vidjeli poslanika, ali se salatu wasalam, a kako i ne bi vidjeli Allah poslanik, Allah je što kaže, a mi te nismo poslali osim kao milost svjetovima. Milostiv, samilostan, volio je svoje unuke, volio je svoju djecu, volio je i ostalu djecu. Pa i Boži poslanik ljubio, mazio, pa kažu, zar vi ljubite svoju djecu? Pa kaže Allah poslanik, da. A oni rekoši, ali mi tako nam Allaha ne ljubimo. Toliko su ti znači pustinjaci bili neemotivni da su mogli imati desetero djeci i da jedno djete nikad u životu ne poljubi. Pa kaže Allahov poslanik, alejselatu vesselam, šta ja mogu kada je Allah iz vaših srca odstranio milost. U prethodnom hadisu kaže Allahov poslanik, alejselatu vesselam, ko nije milostiv, ni njemu milost neće biti ukazana. A ovdje kaže šta vam ja mogu ako je Allah iz vaših srca odstranio milost. Pa je svojstveno mu'minu, vjerniku, da u njegovom srcu ima milosti, samilosti, da voli svoju djecu, svoju suprugu, da voli muslimane, da je samilostan. Kada vidi dijete bez obzira da li to bilo vjerničko dijete, da li bilo nevjerničko dijete, da li to bilo komšinsko dijete, da je samilostan prema tom djetetu, Zato Boži poslanik kaže, šta ja vama mogu kada je to pokazatelj, to što vi svoju djecu nikad niste poljubili, to je pokazatelj da u vašim srcima nema ljubavi. Srce Boži poslanika se Latova Seram bilo je prepono ljubavi prema cijelom čovječanstvu, prema njegovoj djeci i prema njegovoj unučadi. <hums> Nakon toga hadis od Džabira radijallahu ta'ala koji bileži Buharija i Muslim da Allahu poslanik ali se salatu vesselam kazao Allah neće ukazati milost onome ko nije milostiv prema ljudima. Men la yerhamu nase la yerhamuhu Allah. Ko nije milostiv prema ljudima, ovdje nije rečeno ko nije milostiv prema vjernicima, Čak je ovaj znači, hadis sveobuhvatniji. Allah najbolje zna, možda ga je zato imam en nevevi i citirao, jer su ova dva prethodna hadisa vezana za muslimane. Događa se razgovor između božjih poslaninke i ashaba. Pa nam je nakon toga, imam nevevi, citirao jedan općenit hadis. Ona je ko nije milosti prema ljudima, generalno. Prema svim ljudima. I vjernicima i nevjernicima. Nažalost, velik broj ljudi neispravno razumije vjeru, pa nisu svjesni činici da u našoj vjeri je dopušteno i pohvalno da čovjek bude milostiv i da čini dobročinstvo ljudima nevjernicima. Ako imamo čovjeka koji je komšija, a nije musliman, Nama je preporučeno, povalno da mu činimo dobročinstvo, da budemo milostivi prema njemu. Ako ga zadesi neki musibet, neko iskušenje, bolist, da ga obiđemo. Kao što je činio Allah poslanika, ali i se letu wasalam, obišao i svoga amiđu na smrtnoj posteli, kao što je zabilježio imam Buharija. Onog židovskog dječaka kada je bio na smrtnoj posteli, božiji poslanik kao prijesednik državi, kao otac, kao kadija, kao glavni imam, imao je vremena da ode i da posjeti židovskog dječaka kojim su nastupile smrtne muke. Pa znači ovaj hadis je opće karaktera insan ako nađi da njegovo srce nije milostivo onda dobro treba da se preispita ako čovjek na sve ljude koji ga okružuju i vjernike i nevjernike i komšije ako ima zavidnosti ako ima mržnje čovjek bi trebao da se preispita jer Boži poslani kaži Allah se neće smilovati onome ko nije milostiv prema ljudima. <kuh> Nakon toga Allah poslanik ali se letu selam u nekim hadisima e, pojašnjava praktično kako kako izgleda milost kako je ta milost široka i obuhvata mnoga mnoga pitanja u životu pa jedan od tih hadisa jeste hadis 228 u Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu da Allahu bostani kalej salatu ve selam kazao <clears throat> kada neko od vas predvodi ljude u namazu Neko predvodi ljude u namazu. Namaz je jedno od najboljih dijela u islamu. Ali vidjet ćemo da i u namazu dolazi do izražaja među muslimanska milost i samilost. Pa kaže Allahuposlanik a.s. kada neko od vas predvodi ljude u namazu, neka skrati i bude umjeren. Jer među vama ima slabih i bolesnih i starih. A kada klanja sam, neka oduli koliko hoće. Hadi izbilježi Buharija i muslim. Allahuposlanik a.s. Imamo hadis i rodosanom u Buhari Muslimu da e, e, Muaz ibn znao je klanjati sa Božim poslanikom Jaciju. Nakon toga bi odlazio u Kuba, jedno mjesto, znači e, u današnje vrijeme možemo kazati prijedrađe Medini, pa bi odlazio i ljudima u svom plemenu on bi klanjao Jaciju. A ljudi u Kubau su poznati i danas dan da se bavi stočarstvom, da se bave bavi poljoprivredom. Muazim džebel klanja kod božijeg poslanika, napuni svoje baterije imana, sluša kiraj božijeg poslanika i dođe i predvodi narod u svom mjestu u namazu i počne učiti Bekaru. Bekara ima 50 stranica. Treba sigurno čovjeku ko vješto i dobro uči da prouči Bekaru za sahat vremena. Pa jedne prilike, kao što je došlo u Buhari i Muslimu, Muaz ibn Djebel počeo da klanja jaciju namaz sa Bekarom. Pa jedan čovjek koji se u toku dana umorio od poljoprivrednih obaveza, kada je Muaz počeo učiti Bekaru, on je znao da će ta Bekara sva otišna dva rekiata ili na jednom rekiatu, pa se ovaj čovjek odvojio, klanjao sam i otišao kući. Pa je Muaz čak i uvrijedio ovog čovjeka kao on je se odvojio zato što ima u njemu lice mjerstva. Pa je čovjek otišao, požalio se Božijem poslaniku, kaže Allaho poslaniče, mi u toku dana imamo obaveze, imamo posao, on dođe i počne da nam dugo uči. Pa je Božiji poslanik se naljutio, naljutio, kaže, prenosio cadisa, kao što se nikada prije naljutio pa kaže, zovnu je Muaza, kaže, Efetanun ente ja Muaz, o Muaze, zar ti ljude stavljaš na kušnju? Zašto, kaže, nisi učio sa sebi hisme rabbi kel e'ala, hel etake hadithu -gaše? Zašto, kaže, nisi učio kraće sure? Spomenuo je Boži poslanik Muaz ibn Džebel nekoliko sura, ni jedna od tih sura ne prelazi strancu u Kur'anu. A stranca u Kur'anu na namaz se može proučiti za dvije ili tri minute. Pa i ovom hadisu, znači, Allahu poslanik ali se letu osallam, preporučuje imamu da ako klanja ljudima, predvodi ljude u najboljem ibadetu koji muslimani mogu učiniti. Namaz u džematu. Kaže neka bude umjeren. Svakako ne znači treba da klanja prebrzo, da ljudi ne mogu da ga stignu. Ne, da bude umjeren, da ljudi stignu na ruku da tri puta kažu zikr, na seždi da kažu zikr, da prouči i tako dalje ali s druge strane da ne oduživa. Zašto? Zato što ima ljudi koji su bolesni, koji su stariji, koji imaju neke potrebe i tako dalje. Ali kaže Allah upostanik, a kada klanjate sami, onda odužite koliko vi možete izdržati. Nakon toga, nakon toga dolazi nam hadis od Aisha Allahu ta'an da je Allah upostanik salatu wasalam ostavljao činjenje određenih dijela, iako ih je volio, da čini ta djela iz straha da ga ljudi ne počnu ustrano prakticirati pa da im se to propiše kao stroga obaveza. Pogledajte milosti Allahu poslanika. Bilo je određenih dijela koja voli Boži poslanik, ali, selam, ali on izbjegava učiniti ta dobra dijela kako ga ljudi ne bi vidjeli. Pa ljudi počnu to prakticirati pa i možda to dijelo bude i naređeno. A pogledajte, ovaj hadis i prethodni hadis i cijelo vrijeme mi govorimo o međusobnoj milosti i uvažavanju muslimana. Pa je milost Božjih poslanika ogledala se i kroz to da je Božji poslanik nekada imao dijela koja voli, ali ih je ostavljao, nije tio da čini, jer bi ljudi kada bi vidjeli da on to radi, ljudi bi ostavili. Činje, ljudi bi počeli da čine ta dijela, a nakon toga možda to dijelo bude i propisano da se mora činiti kao obaveza. <kuh> Nakon toga u 230, e, 230. 230. hadisu od Aiši radijallahu ta'ala nas da ide Allah sani, ali se letu selam zabranjivao sadma neprekidni post. Ovdje, ovdje imate lijepo pojašnjeno u fusnoti neprekidni post. Ne misli se da čovjek iz dana u dan posti. Ne. Već imate nešto u arapskom jeziku El Vusal da čovjek posti kontinuirano nekoliko dana čak i na da posti. Bilo je sahaba koji su željeli da postoji na taj način. Znači danas čovjek i zajutra zaposti i posti dan, dođe veći i ne, ne iftari, pa, pa ne sehuri, pa ne iftari i tako nekoliko dana. Pa je Allah ali se al to selam zabranio takav vid posta. Da čovjek spoji dva ili tri dana iz milosti prema ljudima. Pa kaže a iša radi je u talana, Allah u poslanik je zabranjivao nepre, neprekidni post iz samilosti prema njima. Pa su onda oni njemu postavili jedno logično pitanje. Kažu Allaho poslaniče, ali mi tebe vidimo da ti tako postiš. Pa im kaže Allaho poslaniče, ali ja se razlikujem. Mene pomaži na tom putu moj gospodar. Čak se on izrazio na način, kaže mene hrani i poime moj gospodar. Gospodar Allah subhanahu wa ta'ala i njemu olakšavao tu vrstu posta. Pa je Allah poslanik zabranjivao asabima da spoje nekoliko dana u postu. Iako su oni to tražili, vidjeli su Boži poslanika da to praktikuje, pa su i oni željeli, ali Iša kaže Allah poslanik im je to zabranjivao i samilosti prema njima. Pa je ova riječ, ključna riječ u ovom hadisu, da ne govorimo o fikskim propisima ovog poglavlja, već samo da je Boži poslanik zabranjivao ovaj post i samilosti prema ashabima. Nakon toga 231. hadis od Ebu Katade radijallahu ta'ala anhu da je Allah poslanik salatu wasalam kazao zaista ja nekada stupim u namaz i poželim da ga oduljim, pa čujem plać djeteta i skratim namaz kako ne bi otežao njegovoj majici hadis bilježi ima Buharija. Allah poslanik kaže vi znate kako imam dolazi u džamiju i on zna od prilike šta će na to namazu učiti. Allah kaže ja tjednim da počnem klanjati i imam namjeru klanjaću duži. Jednostavno učit neke duži sure. Kaže, pa u toku namaza začuljim plać djeteta. Pa kaže, skratim namaz. Pogledajte milosti Allahog poslanika. On u namazu razmišlja o srcu majke koja sluša njeno djete kako plaći. Pa kaže Allahog poslanika, li se letu ja skratim namaz kako ne bi otežao njegovoj majci. Allahog poslanik zna da majci tiješko pada, da njeno djete plaći pa je njegova samilost bila toliko velika. A sahabi u to vrijeme, oni su uživali u namazu sa Allahovim poslanikom. Voljeli su da klanjaju dugo. Allahov poslanik kaže, rekao bi Bilalu, Eqimi sala rihna biha. Prouči i kamet, odmori nas namazom. Oni su uživali u namazu. Allahov poslanik je znao njima uskratiti tu stvar, da uživaju namazu zbog plaća djeteta, ne zbog plaća djeteta, zbog srca majke. Nije želio da otežava tuj majci. Pa pogledajte praktične primjere kako je Allah poslanik ali se ratu bio samilostan. <hums> Kaže nakon toga se u hadisu 232. od Džumdub ibn Abdullah radijallahu ta'ala da je poslanik ali se ratu se nam kazao kogod klanja sabah namaz, misli se, kogod klanja sabah namaz u džematu, on je pod, za, pod Allahom zaštitom. Stoga nemojte uznemiravati one koji su pod Allahom zaštitom. Pa da vas on, uzvišeni Allah, zbog toga pozove na odgovornost na sudnjem danu. Jer koga Allah pozove na odgovornost zbog i najmanjeg uznemiravanja onih koji je uzeo u svoje okrile, šepaće ga i baciti ga u džehennem. Pogledajte ovdje Boži poslanik Ali se sam kaže čovjek da klanja sabah u džematu. On je u Allahovim Allahovom okrilju. Allah subhanahu wa ta'ala ga dodatno pazi pod Allahom subhanahu wa ta'ala zaštitom. Stoga kaže nemojte uznemiravati. Ovdje dolazimo, znači imamo Kako je pohvalno da muslimani jedni prema drugu budu milostivi jedni prema drugima s druge strane da jedni druge ne uznemiravaju. Nemojte jedni druge uznemiravati jer bi vas mogao uznišeni Allah pozvati na odgovornost na sudnjem danu. A koga bude uznišeni Allah obročunavao i pozvao na odgovornost mogao bi ga ščepati i baciti u vatru. Pa nam ovaj hadis jasno zabranjuje da insan treba da se pazi uznemiravanje muslimana. <clears throat> Kaže se u hadisu 233. I od Ibn Omera radijallahu ta'ala anhu da je Allah poslanik alaihi salatu salam kazao musliman je brat muslimanu. Neće mu nepravdu činiti, neće ga ostaviti na cjedilu. Ko pomogne svome bratu koji je u potrebi, Allah će njemu pomoći kada on bude u potrebi. Ko od muslimana otkloni jednu od njegovih nedača, Allah će njemu otkloniti jednu od nedača na sudnjem danu. Ko prikrije sramotu jednog muslimana, Allah će pritpriti njegovu sramotu na sudnjem danu. Ovo je jedan veliki, veliki hadis. Inače, uzmite jedno pravilo. Jedan šeh savremenog duba napisao je knjigu u dva velika toma. U islamu nerijetko se dešava da je nagrada srodna onome što čovjek uradi. Pa ćemo vidjeti kroz ovaj hadis da Allah Đelšanu nagrađuje svoga roba shodno njegovom dijelu koje je on uradio. Pa kaže Allah poslanika alihi salatu wasalam, musliman je brat muslimanu. Musliman je brat musliman. Nerijetko mi jedni drugima kažemo brate, brate, ali dosta puta nedostaje zaista bratstva među nama. Kada su u pitanju prava, kada je u pitanju gibet brata muslimana, kada je u pitanju ogovaranje, kada je u pitanju zakidanje, onda te bratske veze nestaju. Pa kaže Allah postani musliman je brat muslimanu. Neće mu nepravdu učiniti. Musliman neće učiniti nepravdu svojoj djeci svojoj supruzi, svome komšiluku. Musliman neće učiniti nepravdu muslimanima, a neće učiniti nepravdu i nemuslimanima. U irodostorom hadisu Allaho poslanika alaihi sallatu spomenuje da insan ako učini nekom nepravdu, zulum, pa on dovi protiv njega, njegova dova je primljena kod uzvišenog Allaha s.w.t. Pa zamislite Čak je došlo u rivajet kod imama Ahmeda da Allah poslanik Ali Isra sam kaže pa makar on bio nevjernik. Znači insan musliman neće sebi dozvoliti da čini nepravdu bilo komi. Nažalost, vjerujte da imamo vremena, a i nema potrebi da vam iznosimo situacije i događaje koje do nas daje, ja dođu kada je u pitanju nepravda u međuljudskim kontaktima među muslimanima, pogotovo u porodici. Nerijetko muž čini nepravdu svojoj supruzi. Nerijetko muž čini nepravdu svojoj djeci. Nerijetko i žene čini nepravdu svojim muževima. Žalosno je, žalosno je da imamo situacije da određene sestre kad se dopisuju, iako su udate, kada se dopisuju sa svojim frendovima tamo, pa kad neko provali u njihove profile, pa nađe tamo u dopisivanjima, kaže moram ići, evo mi ide muž, moram ići, ona se oprašta sa svojim tim frendom, moram, kaže, ići, evo mi, čujem, ide muž kako je to grozno, znači da imamo žene udate da se dopisuju sa drugim ljudima. Kako je grozno da imamo ljude, muškarce koji imaju desetine frendica i pokriveni i otkriveni iz kojima se oni svakodnevno dopisuju, a da ne govorimo da imamo i oni još gori koji su otišli dalje, pa čini i nemoral i preljubu i svašta nešto. Pa znači nepravda je zabranjena u svakom njenom obliku. Pa nastavlja Allah poslanik u ovom hadisu i kaže Muslimana ni, ne, muslimana neće ostaviti na cjedilu Ko imamo brata muslimana, ima potrebu da se potrudimo u granicama naše mogućnosti da, mi, da mu pomognimo, ne da ga ostavimo na cjedilu. Isto tako, kaže Allah poslani, ko pomogne svome bratu koji u potrebi, Allah će njemu pomoći kada on bude potreban. Evo, to je ono što vam govorim. Allah Đerašanu insana nagrađuje s njegovom dijelu. Pa kada smo mi danas, pomogli našim bratu muslimanu, onda kada je njemu bilo potrebno, naš će Allah, Allah nagrati takvom nagradom da će i on nas pomoći kada nama bude potrebno. Kaže Allah poslanik ali se ratu selam u nastavku, ko otkloni nedaću od brata muslimana na dunjalku. Od njega će Allah otkloniti nedaću na sudnjem danu. Pogledajte, opet znači nagrada shodno dijelu. Ko prekrije sramotu, ko prekrije neku lošu naviku, mahanu nekog brata muslimana, Allah će prekriti njegove mahane na sudnjim danu. Pa je ovaj hadis jedan veliki hadis koji nam e, podcrtava kako i na koji način muslimani trebaju međusobno da se podpomažu. Nakon toga sličan hadis ima ne nebi je citirao nekoliko hadisa koji su slični. Od Ebu Hurire radi Allahu Teheranu se prenosi da Allah poslani kazao musliman je brat muslimanu, neće ga prevariti, neće ga lagati, niti ostaviti na cjedinu. Muslimanu su svijeti čast i metak i život drugog muslimana. Bogobojaznost je ovdje pa je pokazao svojim prstima na prsa. Čovjek koji je dosta griha da omalaožava svoga brata muslimana. Ovaj hadis nam otkriva još neke nove detalje u među komunikaciji, pa kaže Allah poslanik, musliman je brat muslimanu, o tome smo govorili, neće ga prevariti. Svojstveno, ako smo mi braća, onda ne možemo nikako jedni druge prevariti. A pogledajte danas koliko ima, koliko ima u međumuslimanskoj komunikaciji, koliko ima prevari. Neće ga lagati. Nažalost, danas imamo, imamo čistu laž, a imamo jednu laž u šali. Ljudi ti kažu mnogo toga i kada čovjek počne da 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 se čudi kaže šalio se. U islamu je laž strogo zabranjena. Allahu poslaniku Ali se ratu selam kaže laž vodi ka grijehu, a grijeh vodi ka džehennemu i vatri. Samo dvije stepenice. Pa se insan treba čuvati laži. Nakon toga kaže Allahu Ali ka se latu selam Muslimanu su svijeti čast i metak i život drugog muslimana. Ovo su tri velike, tri velike stvari. Čast, život i metak. Nažalost, mi nerijetko pazimo na život. Pazimo na, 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 na e, život i pazimo na i metak. Ali čast brata muslimana je postala najjeftinija stvar danas. Znači, pogotovo kada je u pitanju E, virtuelni svijet, kada je u pitanju internet, kada su u pitanju ljudi koji misle ako su sebi na Facebooku ili Viberu ili Whatsappu e, nadili neki nik, nešto tamo, lav ili lavica ili tigar ili teuhid ili suze ili već nešto šta su, misle da to meleci ne zapisuju na njihovo ime. Pa insan treba da se boji takvih stvari. Pa kaže Allahu poslanik Ali se selam bogobojaznost je haruna ovdje. Prava bogobojaznost je u ljudskom srcu koja se manifestuje na našim dijelima. Nerijetko nam se dešava da vidimo insana koji po nekim vanjskim parametrima izgleda najbogobojazni. Ali kada iz povjerljivih izvora saznamo ko je i šta je, začudimo se. Njegova bogobojaznost je na jeziku, njegova bogobojaznost je na izgledu. Imamo tako i muškaraca i žena koji puno pažnje posvećuju pažnji, a njihova srca su daleko od toga. Pa Boži poslanik kaže, e tako, huna, ovdje je bogobojaznost u srcu. Strah od Allaha je u ljudskom srcu. Pa insan treba da pazi na svoje srce, da jača iman, a sve će to ako Bog da ostaviti traga na njegovoj bogobojaznosti. Kaže Allah poslanik, čovjek koji je dosta griha da omalovažava i omalovaži svoga brata muslima. Kada čovjek ne bi imao drugi grijeh, samo da ima grijeh da je nekog muslimana ponižavao, omalovažavao, to mu je, kaže, dosta grijeha za sudnji dan. U sljedećem hadisu, opet je sličan hadis kao i ovaj, ali evo prvi nekoliko stvari koje je Allah u poslanih spomenuo, hadis od Ebu Huriri u Buhari i Muslimu, nemojte jedni drugima zavidjeti. Opet je problem vezan za srce. Boži poslanih kaže, nemojte biti zavidjene prema drugima. Ja sam neki dan o tome pisao na Facebooku. Islamski učinjaci kažu zavidni koji zavidi nekome u svom okruženju, on kao da se protivi Allahovoj odredbi kaderu. Kao da kaže gospodaru, a što si ti njemu dao toliko? Zašto da zavidimo na nečemu što mu je dao uzvišeni Allah? Zašto da zavidimo na nečemu što je nama uskratio Allah iz njegovog znanja? Pa jedna od najgori bolesti koja može zadesti mu'minsko mu srce zavist, jer ona se suprostavlja Allahovoj odredbi i kaderu. Pa kaže Allah poslanik, nemojte jedni drugima zavidjeti. Nemojte se lažno nadmetati u trgovini. Znači imate u islamu jedan vid trgovine da, znači, kao licitacija. Pa čovjek kaže prodajem to, pa ko će dati više? Pa dođu ljudi koji lažno podižu cijenu. Ima jedan koji zaista želi da kupi. Ali onda oni kao on kaže ja dajem 10 maraka, oni kažu ja dajem 12, ja dajem 15. Oni ne žele da kupe. Samo želi da iz njega izvuku što više novca. Pa Allah poslanik Ali se letu se kaže nemojte se lažno natjecati u kupoprodaji. Ako želiš kupiti bujrum, ne želiš kupiti, onda se nemoj lažno natjecati jer to nije svojstveno muslimanu. Nemojte jedni drugi mrziti, nemojte jedni drugi naljutivši se, jedni prema drugima okrećati leđa. Nemojte se naticati jedni prema drugima kada je u pitanju kupoprodaja. Ako vidimo da je čovjek nešto pazario, da se mi tu miješamo i kažemo čovjeku, e slušaj, ja ću ti za iste pare donijeti bolju robu i tako dalje, u islamu sve te stvari su zabranjene. Zašto? Zato što one utječu na među ljudske i među muslimanske odnose. Nakon toga u 236. hadisu Od Enesa radi Allahu ta'ala anhu, Allahu poslanik je kazao, poznati onaj hadijs kojeg bilježi Buharija i muslim da Allahu poslanik kazao, niko od vas neće biti pravi vjernik, sve dok su bratu ne bude želio ono što želi i samome sebi. Ovo je, braćo moja draga, srž Islama. Ovo je najveći pokazatelj savršenstva i ljepote vjere Islama. Koliko je Islam savršen, koliko je lijep da je potpuno š čovjekovog vjerovanja vezivao za njegov odnos prema drugim ljudima. Kaže Allah poslanik li se letu selam, niko od vas neće vjerovati. Negira Boži poslanik nečije vjerovanje, ali po svatanju ispravnom ovog hadisa, Boži poslanik negira potpuno vjerovanje. Pa Allah poslanik kaže, niko od vas neće biti pravi, potpuni vjernik, sve dok ne bude drugim ljudima koji ga okružuju, braći muslimanima, želi ono što želi sebi. Zamislite, braći moja drage i cijene sestre, kada bi mi živjeli samo po ovom hadisu da ljudima koji nas okružuju našoj supruzi našoj djeci našim roditeljima našim komšijama našim prijateljima našim sunarodnjacima ljudima iz okruženja svim ljudima želimo ono što želimo sebi Želimo li mi da neko o nama govori loše? Ne želimo. Onda mi nećemo o drugim ljudima govoriti loše. Želimo li mi da nam neko slaži? Ne želimo. Onda mi nećemo slagati. Želimo li mi da nam neko ukrade nešto? Ne želimo. Onda mi nećemo drugim ljudima ukrasti. I tako dalje. Sve što mi ne bi voljeli da nama neko čini, to mi nećemo činiti drugima. U protivnom, nismo dostigli potpuno savršenstvo imana. Pogledajte kako je vjera Islam savršena i lijepa garantujem tako mi uzvišenog Allaha, kada bi ljudi živjeli samo po ovom hadisu, niko od vas neće potpuno vjerovati dok bratu muslimanu ne bude volio ono što želi sebi. Vjerujte kada bi živjeli po ovom hadisu, 50, 70% među ljudskih problema u porodicama, u familijama, u gradovima, u četvrtima gradskim, nestalo bi tih problema. Kada bi živjeli samo po ovom hadisu, kada bi se mi trudili da dostignemo savršenstvo. Nama u interesu nije uopšte da dostignemo savršenstvo Islama. Ovaj hadis nas indirektno postiče da trudimo se da dostignemo savršenstvo Islama. Allah poslani kaže, neće potpuno vjerovati onaj ko ne voli bratu muslimanu ono što voli sebi. Nakon toga, Allah poslani citira jedan hadis koji je i ashabima bio malo nejasan. Kako se ogleda muslimanska milost i samilost prema ljudima koji čini nepravdu i prema ljudima kojima se čini nepravda. Pa kaže Allah poslanik alaihi salatu wasalam unsur ahaka zalimen au mazluma. Rekao Allah poslanik, pomozi svom bratu bilo da on čini nepravdu ili da se njemu čini nepravda. Kaže Allahu poslanik, pomozi svom bratu bez obzira da li on bio onaj koji čini nepravdu ili onaj kom je se čini nepravda. Kaže o Allahu poslanice Nama je jasno kako da pomognemo nekomi ko mi se čini nepravda. Trebamo stati u njegovu odbranu da mu se ne čini nepravda. Ali kako da pomognemo onoga ko čini nepravdu? I zaista na prvi pogled čudno kako ga pomoći. Pomoći ćemo ga na način da ga savjetujemo, da ga kritikujemo, da ga spriječimo u njegovom nanošenju nepravde. Pa kaže Allah poslanik alaih salatu wasalam, ako ga spriječiš da učini nepravdu, time si mu zaista pomogao. Znači, ako vidimo, braćo, moja draga, da neko nekome čini nepravdu, prvo trebamo pomoći insanu kojim se, kojim se čini nepravda. Nakon toga treba pomoći insanu koji čini nepravdu. Kako njemu pomoći? Njemu nećemo pomoći u njegovoj nepravdi. Njemu ćemo pomoći na način da on prestane činiti nepravdu. To možemo, znači, da ga savjetujemo, da ga kritikujemo, shodno našim mogućnostima, da ga spriječimo od onoga što čini <kuh> Nakon toga imam Ednevi eh, i Rahmetullahi Alehi citirao je nekoliko hadisa koji govori o među muslimanskim pravima. Znači imamo muslimani jedni pored drugih živi. Svaki musliman kod drugog muslimana ima neka prava, moralne obaveze. Pa da vidimo šta su te moralne obaveze i šta je Allah poslanik Alehi Salatu Veseran spomenuo eh, u tim stvarima. U prvom hadisu od Debu Hurire radijallahu ta'ala koji bilježi Buharija i Muslim stoji da je Allahu poslanik kazao pet je dužnosti muslimana prema muslimanu. Znači Allahu poslanik između ostalih mnogih moralnih obaveza spomenuo u ovom hadisu pet. Dok u drugim hadisima je spomenuo neko viši, što znači u ovom hadisu nije ciljao da pobroji sve, već između ostalih obaveza musliman prema drugom muslimanu ima pet moralnih obaveza. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam odgovoriti mu na selam. Znači ako neko naiđe ulicom i nas po nama je obaveza da odgovorimo tom čovjeku na selam. Isto tako obići ga kada se razboli. Pogledajte kako islam pazi na jedno društvo. Naišao je čovjek poselamio se, Mi ne treba da ga zanemarimo. Kako bi bilo tom čovjeku u njegovoj duši, u njegovom srcu? Prošao je pored nas, eselamu alaikum, mi mu ne odgovorimo. Isto tako čovjek se razbolio, nikoga ne obiđi. Pa kaže Allah poslanik, njegovo pravo, naša moralna obaveza jeste da odgovorimo tom čovjeku na, na selam. Naša moralna obaveza da odemo tog čovjeka posjetiti sada kada mu je najteži, kada je bolestan, kada ga ljudi zaboravi, kada ima bolove, kada mu je dosadno u krevetu, da odemo, da ga razgovorimo, da mu učimo dovu, da ga postićemo na hajr i tako dalje. Pa znači, druga obaveza muslimana prema muslimanu jeste da ga obiđi kada se razboli. Otići mu na dženazu kada umri. Znači, družili smo se sa čovjekom godinama, bio nam je komšija, prijatelj, poznanik i zadnju stvar koju u životu možemo učiniti za njega na dunjaluku jeste da ispratimo njegovu dženazu. Pa je moralna naša obaveza, ako možemo izorganizirati sebe, svoj život, svoje obaveze, da čovjeku odemo da mu klanjamo dženazu, a znate kako je Allah poslanik Ali se ratu sam preporučio u mnogim hadisima da ako insanu klanja više ljudi dženazu da i zauzmu se kod Allah subhanahu tala, da će mu biti oprošteni grijesi. Četvrta obaveza odazvati se njegovom pozivu na gozbu. Znači jedna od obaveza, pogledajte kako je islam društven kako islam pazi na jedno društvo. Neko te pozove na neku gozbu, svakako islamski učenjaci kada komentarišu ove hadise uvijek spominju da to bude gozba na kojoj nema harama, gozba bez muzike, gozba bez alkohola i tako dalje, gozba bez miješanja muškaraca i žena, ali pod pretpostavkom da je ta gozba ispravna, da nema ništa zabranjeno, Moralna obaveza, čak islamski učinjaci neki kažu da je to vađib i obaveza šerijatska da čovjek odi i da se odazove. Pogledajte kako Islam pazi na osjećaje ljudi. Neko te pozove, bujrum dođi, imam sutra neku gozbu, sin mi se ženi ili šta ja znam, djete sunetimo ili ili tako dalje i sutra očekuje da mu dođe deset komšija, niko nije došao. Kako bi se osjećao taj čovjek? Pa kaže Allah poslanik alaih salatu selam pravo muslimana, kod drugog muslimana, ako ga pozove da se on odazove na njegov poziv. I na kraju kaže poslanik da mu nazdravi kada kihne. U islamu znači čovjek, veli broj muslimana, nažalost, ne zna uh, taj način. Čovjek kada kihne treba da kaže Elhamdulillah. Kada kihne, on kaže Elhamdulillah. Onaj ko ga čuje kaže Kella, nakon toga on ponovo koji je kihnuo kaže Jehdikum Allahu i Isulihubalekum, nažalost, mi ono što smo naučili jeste na zdravlje i to je tu. Dok u sunnetu Božijeg poslanika, ali i se letu nalazimo da je od sunneta da čovjek kada kihne, kaže Elhamdulillah. Onaj ko ga čuje, kaže Jerhamu kella. Ako kihne čovjek i ništa ne rekne, ljudi mu neće ništa ni kazati. Ali ako on kaže alhamdulillah, oni mu kažu irhamukallah. Nakon toga i on njima uzrača i kaže jehdikumullahu wa yuslihu balekum. U ovom hadisu, znači Allah poslanik je spomenuo pet prava. U drugoj verziji hadisa koji bilježi ima muslim, kaže Allah poslanik šest je obaveza muslimana prema muslimanu. Kada ga sretneš, poselami ga. Sada ovdje govorimo o drugoj strani. Malo prije Allah poslanik spominje moralnu obavezu da čovjek kada mu neko nazove selam da odgovori. Ovdje navodi drugi primjer, kada sretnemo muslimana da mu nazovemo, da mu nazovemo selam. Kada te pozove na gozbu da se odazoveš, o to mi smo govorili. Rekli smo, islamski učenjaci, neki čak smatrali da je obaveza otići na gozbu kada nas neko lično pozove, ako na toj gozbi nema nikakvih harama. Dok ako ima harama, ako ima muzike, ako ima alkohol, ako ima miješanje muškaraca i žena, svakako čovjeku nije dozvoljeno da se odazove. Pa kaže Allah poslanika ali se ratu se nam, kada od tebe zatraži savjet da ga posavjetuješ. Moralna obaveza je kada neko duđe i kaže tražimo od tebe savjet da ga čovjek posavjetuje. Ali indirektno iz ovog hadisa shvatamo da je svojstveno mu'minu vjerniku da on traži od drugih ljudi savjet. Nažalost, malo je oni koji razumiju to iz ovog hadisa. Allah kaže moralna obaveza je muslimana da kad neko od njega traži savjet da mu da savjet. A mi hadis gledamo s drugog aspekta i kažemo ali je svojstvo mu'mina po ovom hadisu da mu'min traži od drugih ljudi savjet. Nažalost, veoma rijetko ćete čuti i vidjeti da neko traži savjet. Danas jednostavno ljudi do, do dostigli su neko savršenstvo. Niko ne želi savjet, niko ne želi kritiku i tako dalje. Pa kaže Allah poslanik Ali se letu se nam, ako zatraži brat musliman savjet, obaveza je da ga posavjetuješ. Kada kihni, pa zahvali Allahu, rekni ilhamdulillah ti mu nazdravi, kada oboli ti ga obiđi, a kada umri ti ga isprati, znači klanjaj mu dženazu. I zadnji hadis, Allaho ali alaihi salatu wasalam opet navodi e, neke stvari u među muslimanskoj komunikaciji. E, hadis pod rednim brojem 239 od Ebu Umari. E, radi Allaho ta'ala nuhuma da je Allaho ali alaihi salatu wasalam e, naredio nam je sedmero, a zabranio sedmero. Pa kaže se, naredio nam je da obilazimo bolesnika. Naredio Boži poslanik kad su u pitanju muslimanski, među muslimanske komunikacije, je muslimanima da jedni drugi, kada se razboli, da se obilazi. O tome smo govorili. Da odlazimo na, na dženazu, o tome smo govorili. Nazdravimo onome ko kihni. Znači, ako neko kihni i kaže Elhamdulillah, ovo je uvjet. Ako neko kihni i kaže Elhamdulillah, nama je obavez da mu kažemo Jerhamu ke Allah. Pa nakon toga mi ponovo odgovaramo i kažemo Jehdikumullahu Allahu wa yuslihu balekumu. <clears throat> onome ko nas Allahom zakune da mu nešto uradimo, da mu to ispunimo. Znači jedna od moralnih osobina i prava muslimana jeste kada neko nešto zatraži i zakune nas Allahom. Zato insan treba, ne treba s tim da se poigrava, već ako već traži nešto Allahovim imenom, onda treba da to bude nešto veoma bitno. Pa Allah poslani kaže, ako vas neko zakuni, Zaklinjem te Allahom da mi to uradiš, onda bi se vjernik treba u granicama svoje opet mogućnosti, moralno je da se potrudi da mu to ispuni. Da pomognemo onome kome je učinjena nepravda. Znači ako imamo osobu koju je učinjena nepravda, da se maksimalno potrudimo da joj pomognemo i da se odazovemo insanu koji, koji nas je pozvao na gozbu, o to bismo govorili. U svakom slučaju, uvažna braća i poštane sestre, to su hadisi koji sam večeras ja želio da prokomentarišemo iz ovog poglavlja. Nakon toga u nastavku naše emisije ćemo, ako Bog da, pošto nismo već dugo od Ramazana, nismo odgovarali na vaša pitanja, danas ćemo, ako Bog da, odgovoriti na neki dvadesetak pitanja koja su pristigla neka su pristigla znači prije e, ovih par dana neka su još pristigla možda i prije e, desetak dana Imamo jedno pitanje a to je da čovjek generalno se žali da ima problema da ne može ostaviti kocku pa traži imali kakva dova ili nešto slično Svakako, ne postoji posebna dova ali čovjek svaki problem koji ima treba prvenstveno da počne rješavati na način da moli Allaha Đerašanu da mu olakša ostavljanje tog griha Svakako čovjek, znači, prvi korak koji će poduzeti da bi ostavio određeni grijeh, bez obzira u kojim grijehu se radilo, o duhanu, o alkoholu, o kocki, o nenošenju mahrame, bilo šta drugo, treba da počne sa tog, znači, mjesta, da počne doviti Allahu dželešanu iskreno, gospodaru moj, olakšaj mi da što prije i što lakše ostavim taj grijeh. To je prva stvar. S druge strane, znači, postoji mnogo drugih načina i metoda u bilo po kojem pogledu. Pa primjer, radi ako je pitanje kocka, ako je pitanje duha, ako je pitanje alkohol, čovjek treba da se čuva takvog društva. Treba da se čuva svega što će ga posticati i posjećati na grijeh. Treba znači da ne dopusti šetan da ga zavodi. Dok čovjeku dođe ideja, dok mu dođe pomisao, trebao bi da idem u kladioncu, čovjek treba znači odma da to ajde kažemo u korijenu sasjeće i da ide nečim drugim korisnim da se zabavi. Allah dželešanu kada govori o bludu, šta je rekao? Wala taqrabu zina. Nemojte se približavati bludu. Nije rečeno nemojte činiti blud. Tako isto važi i za kocku. Sve ono što će nas asocirati i odvesti, nećemo prolaziti pored kladionica, trudit ćemo se maksimalno, izbjegavat ćemo društvo koji će nas pozivati u kladionice i tako dalje. Nakon toga, jedan brat se žali da je našao Hamajliju, pa kako riješiti se Hamajlije, jer kaže u Hamajliji imaju zapisani neki i kuranski ajeti i tako dalje. U svakom slučaju poznato je pravilo da kad su u pitanju znači zapisi, kad su u pitanju Hamajlije, da čovjek treba bismilom učići, bismilu učići suru kul huvallahu ehad, kul euzu bi fele, kul euzu nas, treba te stvari raspetljati i nema nikakve smetnje da ih zapali. To je jedan od načina kako se čovjek može riješiti Hamajlija kaže, htjela bi vas pitati da li osoba može da klanja sabah namaz kada ustane, to je kada se svanilo ukoliko je prespavala pravo vrijeme za sabah namaz. tačno je da čovjek treba da se potrudi da klanja sabah namaz na vrijeme. Znači treba preduzeti sve što bi... trebao da poduzme da ustane na vrijeme. Pa primjer radi čovjek treba da reguliše saha, da navije mobitel i tako dalje. Ali ako bi se zaista desilo da je poduzeo sve i prespavao je onog momenta kada ustani, tada je za njega nastupilo namasku vrijeme. Jer čovjek sve dok spava, ali je poduzeo sve da ustane, a nije ustao, čovjek nije griješan. Onog momenta kada ustane, čovjek će abdestiti i klanjaće u vjerodostojnim hadisima Buhari i Muslima. Allah poslanika ali se ratu sallam kaže, insan kada prespava namaz ili ga zaboravi. Znači imamo dvije varijante i dvije opcije u kojima se u islamu ne pišu grijesi ljudima. Čovjek kada zaboravi, čovjek jednostavno nije klanjao podni, u podni, učio ezan. Imao je neki obaveza dok je otišao u opštinu, dok je otišao ovdje, otišao, zaboravio je na podni namaz. Kada zauči i kindija namaz, on se sjeti i podni. On će klanjati podni i nije griješan. Isto tako ako prespava, nije griješan, ali rekli smo da poduzmi sve što može i uz Allahu pomoć nije griješan. Allahu poslaniku ali se ratu selam kada je bio jedne prilike na putovanju, zadužio je Bilal radijallahu ta'alahu da je probudi na sabah, pa je Bilal jedno vrijeme dežurao, dežurao i on je bio umoran pa je zaspao. Pa i je probudilo, probudilo ih je znači ocija i sunca. Sunce je toliko odskočilo da je njih, znači oni su spavali u pustini, probudio ih je vrućina sunca. Pa su ustali i klanjali su, znači, sabah. Tako da vjerodostljena disi potvrđuju da čovjek kada prespava namaz ili ga zaboravi, samo će taj namaz klanjati i nema drugog iskupa. Baš tako je došlo u hadisme Božih poslanika. Ali se vratu se nam. Imamo jedno interesantno pitanje. Slušao sam vaša predana vezano za valjanost. A koliko se ne izgovori bismila? Pošto su svi toaleti u mojoj kući sa nužnikom, ja uvijek izgovorim bismilu prije ulaska u toalet. A isto to radim kada treba da uzmem gusol. Sad me interesuje da li je to ispravno. U svakom slučaju, znači mi živimo u vremenu kada se u velikom broju slučajeva u kupatilima imamo znači WC šolju, imamo nužnik, sve je tu na istom zajednom mjestu. Islamski učinjaci savremenog doba zauzeli su tri različita stava kako i na koji način će čovjek postupiti. Pa su jedni učinjaci podržali ovaj stav, jako mišljenje da će čovjek prije što uđe u, u WC kazati Bismillah, da je to nijed Bismillah, kada tjednim abdestiti, da je ta Bismillah za abdest. I to je mišljenje, ima, što bi rekao, svoju težinu. Imamo drugo mišljenje koji se zastupa u šehe Usajmin, Rahmetullah i da će čovjek Bismillah kazati u sebi, srčano. Znači da jednostavno čovjek kada tjedni da, da abdesti, pored njega je možda vece i šolja i jednostavno ne doliči da naglas rekne bismila, on će u srcu znači zanijetiti bismila i počet abdesti. I treći stav koji je preferirao šeheh bin Baz, rahmetullah i da, čovjek i bez obzira što se nalazi i u WC-u, znači u toaletu gdje abdesti, jer je on znači jednostavno sa svojim ustajanjem od WC-šolje ili e, nužnika, on je promijenio mjesto. Znači, paše Bimbaz Rahmetullah Ali smatrao je da, da čovjek treba da kaže Bismillah, pa makar bio i toaletu. U svakom slučaju, tačno je mišljenje, prvo moramo početi iz početka, da nije obaveza kazati Bismillah na početku abdesta i kupanja. Tako da, kad isključimo ovu opciju da nije obaveza, onda odmah nam je pitanje jednostavnije i lakši. Tako da bilo šta od ova tri mišljenja da uradimo, inšala mi smo ispravno postupili zato što ne postoji jasan hadis od Božih poslanika kako treba tu postupiti. Pa je ovo pokušaj u da nam da odgovor kako da postupimo. Sva tri mišljenja imaju svoju težinu. Sva tri mišljenja imaju svoju težinu, ali je nama bitno da kada čovjek i kada bi abdestio i kada bi se okupao, a nije rekao bismila, njegov i abdest, njegov kupanje je validno. Nakon toga nam ostaje e, samo kada i na koji način će čovjek kazati. Čovjek će odabrati ono što njegovom srcu najviše, inšala, odgovara. Neko će to kazati prije ulaska u veci. Neko će to kazati znači, donošeći tu bismilu u sebi, znači u srcu. A neko će to kazati izgovarajući riječi. I mislim da sva ta tri mišljenja e, mogu da se prakticiraju. <kuh> jedno onako čudno malo pitanje kako postupca pijanom osobom ako sretimo na ulici ili u našem društvu. Čovjek ne treba da bude u društvu pijanih osoba. Pijane osobe jednostavno nisu računljive. Može doći do vrijeđanja, može doći do psovanja. Mogu oni opsovati i insanu, mogu i oni između sebe u razgovoru psovati. Tako da čovjek muslima nikako ne bi trebao da bude u društvu u kojem ima pijanih osoba. čovjek postavlja pitanje, malo je duže, ali rezime pitanja je čovjek koji ide u džamiju, kako će kao postupiti sa svojom suprugom u pogledu namaza u džematu. Imamo dva pitanja. Čovjek ako čuje u svojoj kući učenje ezana bez mikrofona, on bi trebao da se odazove tom ezanu. Muškarcima je propisano da klanjaju namaz u džematu. Ženama je dozvoljeno da idu u džemat, ali im je namaz u kući bolji. Pa znači, to su dva temeljna pitanja u pogledu namaza u džematu. Ženama je bolje da namaz klanjaju kod kući, a muškarcima je bolje da namaz klanjaju u džematu. Žene mogu uz dozvolu svoga muža otići u džamiju i klanjati namaz u džematu. Sada se ostaje ona jedna verzija, to je ako čovjek nema nigdje blizu džamije, klanja kod kući, može li klanja sa svojom suprugom u džematu? Nema nikakve smetnje, znači čak što više možemo kazati da je to jedan mali džemat, da je pohvalno i lijepo da čovjek klanja u džematu sa svojom porodicom, sa svojom suprugom. Imamo jedno... Pomeni isto interesantno životno pitanje. Čovjek kaže imam e, sin ako ima već od prilike 18 godina, već 3 godine kaže redovno obavlja namaz na nagovor svoga roditelja. Znači roditelj brini o svome djetetu i neprestano ga postiče na namaz. Ali kaže moje djete mi otvoreno kaže da klanja zbog mene. Da li ja kaže da ga ostavim jedan period ili da ja i dalje njega nastavim e, posticati da klanja. Allah najbolje zna e, čovjek treba da obavi ono što je njemu vjera naredila. Nama je vjera naredila kao roditeljima da mi svoju djecu pozivamo na namaz. U svemu tome mi trebamo svoji djeci pojašnjavati zašto klanjaju. Ne klanjaju zbog nas, ne klanjaju zato što i mi naređujemo, već klanjaju zato što to od njih traži njihov gospodar. Da li to oni mogu usatiti ili ne, to je druga stvar, ali je naše da uradimo ono što od nas traži. Boži poslanik Ali Seracijan kada se obraća roditeljima. I zato islamsko učinjaci kažu, ovaj hadis se obraća roditeljima. Naredite svojoj djeci da obavljaju namaz u sedmoj godini. Pa je ovaj hadis neki učenjaci su satili da je roditeljima obaveza da djeci preporučuju namaz u sedmoj godini. Da preporučuju, da kaže hajde sine klanjaj. A zamislite kad je u pitanju 18. godina. Djete još u našoj kući, to je naša odgovornost. Ja ili ladina amenu kuam fuseku u nara o vjernici. Čuvajte sebe i poroce svoje od vatri, pa je čuvanje svoje poroce od vatri što će čovjek svoje dijete posticati na hajr. Sina, hajde, klanja, jesi li klanjao i tako dalje. A sve to ne isključuje da čovjek umeđu vremenu na lijep način, znači onako kako dijete može razumjeti da mu pojasni da dijete treba da klanja radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedan brat nam je poslao pitanje, nako malo čudno, neki vjerovatno čudan insan u smislu, čudan u vremenu u kojem živi. Evo ja ću malo pročitati. Evo već tri godine možda i duže pokušavam da se oženim jer mi je ženda postala farz. Ali problem u tom je što ne mogu da nađem ženu za brak. Pokušao sam preko prijatelja, roditelja, rođaka i mama u džami, ali nikako ne ide. Vjerovatno on još ne zna da postoji nešto što se zove Facebook. Mnogi tamo traži žene što je svakako opet neispravno ovo i brato ako gleda ovu našu emisiju, svakako savjetujemo, ovo je ispravan način e, traženja znači supruge. Čovjek treba da dovi Allah o ošem da mu olakša, a nakon toga da jednostavno da to razglas, da to postane poznata stvar kod njegovih prijatelja, kod njegovih roditelja, kod njegovih rodbine, kod imama, džamije, da im svima kaže ja sam na ženbu, tragam za i tako dalje i uz Allahu pomoć to je ispravan način i metod i inšallah e, to će se riješiti pošto ne imam posla, a zaista mi je potrebno, imam pondu za posao, ali ne mogu u tom poslu da obavljam namaz na vrijeme. Da li smo im prijavati takav posao? E, ovdje imamo dvije stvari. E, muslimanu je naređeno da obezbijedi sebi svoju porodcu egzistenciju. Muslimanu je naređeno da klanja. Pa insan treba da pokuša da na, na poslu obezbijedi sebi ove dvije mogućnosti. Da mu posao bude halal i da može ispunjavati obaveze prema uzvišnjom Allahu subhanu wa ta'ala treba da pokuša da se izbori za svoje pravo da na poslu klanja. Ali ako se zaista desi da čovjek ne može na, na, poslu nikako da klanja, Allah najbolji zna nije dozvoljno prihvatiti poslu na kojim čovjek neće nikako moći obavljati namaz. <hums> Imamo jednog brata <hums> koji nam postavio ono standardno pitanje, to je da ima napade u šitana, da mu šitan došaptava imali Allah, nemali Allah, imali stvoritelj, nemali stvoritelj i tako dalje. U svakom slučaju, to je poznat napad i šetana koji je čak Allah poslanika alaihi salatu wasalam spomenuo u vjerodosti na hadisima da su mu dolazili hadisi, da su mu dolazili asabi i govorili su Allah poslanike nalazimo nešto u svojim grudima što ne bi volili da kažemo, više bi volili da spadnimo sa nebesa nego da to progovorimo. Kaže Allah poslanike, jeste li to našli? Je li to došao šetan sa tim vesvesama? Kaže, jes, kaže, to je sarihul iman, to je pokazatelj vaš Imana. Tako da insan treba da svakako da se zaštiti maksimalno čitana učeći dove jutarnjim večernim zikrovima, učenjem kul auzubi bel fala kul auzubi nas i znači učenjem Kur'ana lijepim društvom, neprepuštanjem. Insan ima veliki problem, velik groj braća i stara pogriješi kada se prepusti šejtanskim došaptavanjima. Čovjek dok osjeti tako došaptavanje, treba da se zaokupira nečim, da zatraži zaštitu od uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala, nakon toga da se zaokupira nečim korisnim i uz Allahu pomoć na taj način će to riješiti. E, selam aleikum, ja sam sa Kosova, imam problem sa noćnom morom, sanjam sve i svašta i plašim se noću, ne znam kako da to riješim. Kako da to liječim? U islamu postoje dvije vrste liječenja, ne postoji treća vrsta liječenja. Imamo liječenje medicinom, imamo liječenje rukijom. Pa insan koji ima neki problem, to može, znači ovo može biti problem i psihički, može biti e, problem i e, fizički, može biti problem i šeitansko-đinskog dodira. Tako da čovjek treba u ovakvim situacijama pokušati da se liječi na oba, hajde da kažemo, pravca i da ode kod doktora čija je to struka, da li je to sad u ovom slučaju psihijatar ili nije, ja to ne mogu konstatirati dok čovjek ne ode kod stručnog doktora da mu kaže kod koga bi treba otići na, na razgovor i na pregled. A isto tako ovo može nastati, znači snovi mogu biti povezani sa džinsko-šetanskim dodirom da čovjek ode kod nekoga ko je ispravno na validan način uči rukju pa možda da mu prouči rukju da vidi da li ima znači potrebu za rukjom. U svakom slučaju u Islamu nepostoji treći način liječenja. Imamo rukju, ispravno šerijsku liječenje Kur'anom i imamo medicinski tretman. Svakako sve tome insan treba da dovi Allahu džellaluhu da mu olakša. <hums> Jedan insan nam je spomenuo prije nekoliko godina sam pretučen od poznati osobe i zadobio sam tjelesne teške povrede. Nakon nekoliko godina borbe na sudu tuž moraju isplati određenu glavnicu i štetu i zatazni kamate znam da je nama muslimanima uzimanje i davanje kamate strogo zabranjeno i tako dalje. Pitanje je znači čovjek je dobio ljude na sporu i treba da imaju zatezne kamate. U ovakvim slučajevima znači čovjek ako se ne radi o bankama, ako se radi o privatnim licima ili čak o državi, čovjek će takve stvari ostaviti neći u osnovi uzimati, neće i potraživati osim da se zaista desi da ga država ili sistem u kojem on živi natjera da to mora sve u paketu zajedno uzeti. Tada će uzeti sve u paketu i onaj dio koji je odvojen kao zatezne kamate to će dati u dobrotvorni svrhe. Ali ako on to može izbjeći, primjer rad nekada se desi da čovjek dobije spor protiv državi. Protiv budžeta Nakon toga dobije i zatazne kamate. On u osnovi ne treba da naplaću, ne, ne, treba nikako da to uzima iz budžeta. Za razliku kada su pare bile na banci, pa, pa nam banka dadne neke kamate. Mi ako te pare ostavimo, kom je smo i ostavili? Ostavili smo i banci, kamatnom sistemu. Tada mi jačamo kamatni sistem. Tada ćemo mi to uzeti i dati negdje u dobrotvorni svrhe. Ali ako su to u pitanju pojedinci, ako je to u pitanju država, tada mi to od njih nećemo ni tražiti. Ako možemo, to mi izbjeći. Ali ako se to mora uplatiti u paketu, onda insan jednostavno nema druge varijanti. Imamo jedan zikr. Onaj poznati zikr da Ali je Lopo Sanika Lise sam kazao dvije riječi lahke na jeziku teške navagi, drage milostivom Allahu subhanahu wa ta'ala, subhanallahu wa bihamdini, subhanallahu wa ta'ala. Ta ta da li postoji neki određen broj koliko puta taj zikr možemo u toku dana kazati? Znači, treba da znate da u islamu postoji dvije vrste zikrova. Imamo zikrove koji su ograničeni, precizirani i imamo zikrove koji su otvorenog tipa. Ovaj zikr nije ograničen. Što znači čovjek u toku dana što više može govoriti, to je bolje? Pa čovjek znači ovaj zikr konkretno kada je u pitanju Allah poslanik kaže dvije riječi, drage su milostivom Allahu, teške su na vagi, a lake su za izgovor. Subhanallah i bihamdi, hamdi, subhanallah Nije rekao Boži poslanik, recite stotinu puta, 50, 10, 7, ne. Što znači što ih više izgovaramo, to je bolji. Jer je to koji zikr koji nije ograničen. Dok imamo zikrove koji Boži poslanik ograničuju, insan najbolje da ih se predržava i da ih govori onoliko koliko je koliko je kazano, kao 33 puta, 10 puta i tako dalje. Imamo jedan pitanje, odnosno to je odgovor čovjek kada ima kao došaptavanja od svog šetana koji se zove Karin. Pa kako to liječiti? Na jednoj internet, internet stranci spomenu to je da čovjek treba da uči određene ajeti surje Qaf i kao to će mu pomoći. Da li je to validan način? Ono što je meni poznato, ove stvari se ne mogu govoriti osim vahjom i objavom. Nije mi poznato da postoje hadisi u kojima je Boži poslanik Ali se selam borbu protiv šetana koji je znači neprestano od zinsana, preporučio učenje ajeta i sure Qaf. Kaže jedan brat u mjestu u kojem ja živim, kaže imam kada uči fatihu četvrti ajet potpuno ne izgovara kako treba uči skroj, on je čak napisao transkripciju, prouči nešto skroj drugo, ne uči, znači četvrti ajet Fatihe ne uči nikako onako kako treba da se uči. Pa pitanje da li klanjati za takvom osobom. U svakom slučaju čudno je to, ali se može desiti. Ja sam lično slušao pitanje kada je jedna osoba postavljala pitanje šehovima učinjacima u Saudijskoj Arabiji gdje kaže da je godinama, godinama, sad sam zaboravio, ali 20-30 godina je klanjala fatihu, klanjala je namaz bez jednog ajeta u fatihi pa je jedne prilike klanjala teraviju negdje u Haremu i onda je shvatila da ona uči fatihu bez jednog ajeta. Tako da može se desiti da insan nauči fatihu neispravno, ali ono što je interesantno da tog insana niko ne ispravi da mu niko ne ukaže na tu stvar. Ja smatram da u ovakvim situacijama treba prvo početi znači e, posavjetovati tu osobu da mu se kaže da to je neispravno što radi. Donijet mu Kur'an, donijet mu znači, knjige koje potvrđuju e, s tako treba njegov kiraj da mu se dokaže da neispravno uči. Ako to ne utječi na njega, onda treba se požalti neko koji je nadležan, znači to, ko, ko je nadređeni toj osobi da mu se kaže taj insan predvodni nas u namazu. Fatiha je sastavni dio namaza, temeljni dio. Allah poslani kaže la salate illa bi umil kitab. Nema namaza ako se neispravno prouči i fatiha. Čak islamski činjaci kažu oni teštidi koji u arapskom jeziku znači dupli harf. Ako se ne izgovori namaz može biti neispravan. Tako da samo ko izostavimo jedan teštid, Poduplani harf. su učinjaci to smatraju razlogom da je namaz neispravno. Kako ako neko izostavlja cijeli ajed? Pa znači čovjek treba prvo da počne na posavjetu i tog insana. Ako ne prihvati, da se žali nekome koje je iznad njega. Ako vidi da to ne pije vode, Allah najbolje zna da na kraju nije ispravno klanjati za takvom osobom. <hums> Imamo jedan hadis koji je imam termizija, da insan koji prouči određenu dovu, da vas sad ne umaramo tom dovom, spomenuto je na kraju da ćemo uzvišeni Allah upisati 4 miliona sevapa. Hadis je ovaj zaista u termizijenoj zbirci hadisa. Na nekim internet strancama je i proširen, ali je ovaj hadis, znači danas sam provjeravao njegovu rodostojnost, hadis je izuzetno, izuzetno slab i po njemu se ne može rati. Svakako, ova dova koja je zabilježena, Nima smetnje da je čovjek uči, ona je ispravna, njeno značenje je lijepo, ali ne možemo odgovorno tvrti da onaj ko prouči tu dovu, da će mu biti upisan 4 milijuna sevapa, jer je to izrečeno u hadisu koji je daif, ali žestoko daif. Islamski učenjaci vodili su velike rasprave da li se može raditi i postupati po daif hadisu. Pa je određen broj učenjaka, poput imama Buharije i drugih velikim hadisa, kazao po daif hadisu se nikako ne može raditi ni u akidi, ni u fikhu, ni u posticanju na dobra djela. Bio je određen broj učenjaka koji su kazali može se raditi po daif hadisu kada su u pitanju posticanja na dobra djela. Ali oni su postavili uvjet da taj hadis nije žestoko slab. Ovaj hadis, kao što, kaže šeh Salih Muneđid u, u odgovoru na to pitanje, a pozvao se na velike učenjake umeta, ovaj hadis je žestoko, žestoko slab i nije ispravno ga pripisivati Božim poslaniku. Alihi salatu wasalam. Pitanje, čovjek kaže imam li pravo da ostavim hiljadu maraka u prodavnici i da onda u toku sedmice i mjeseca ulazim u tu prodavnicu i uzimam šta hoću i onda kad dođe do hiljadu maraka da oni meni kažu eh, dobro sad si ispunio kvotu, nemaš više uplaćeno ništa. Da li je to ispravno? Ispravno je, nema nikakve smjetnje zato što u islamu čovjek kada kupuje nešto može da dadne pare unaprijed, može da dadne pare zajedno sa kupovinom i može da plati naknadno. U ovom slučaju, kada je u pitanju znači prodavnica, mi možemo dati pare i nakon toga uzimati što hoćemo iz prodavnice tokom sedmice i mjeseca. Možemo, odemo standardno što svi ljudi rade, uzmu namjernice i na kasu platimo. Imamo treću varijantu da uzmemo, oni tamo zapišu svesku i to nakladno platimo. Sve dok u toj robi nema ništa, znači, što je vezano za kamatu, odnosno zlato i srebro, kada mora biti plaćanje iz ruke u ruku. Ali kada su u pitanju prodavnice one te artikle i ne prodaju, tako da sve tri varijante su dozvoljne. Dozvoljno da čovjek plati dadni novac i onda u toku sedmice i mjeseca i godine dana uzima artikle dok ne dođe Dok, dok te kvote dozvoljene da uzmemo artikle i odmah ih platimo i dozvoljene da uzmemo artikle i da ih platimo naknadno. Sve tri ove verzije su po islamu dozvoljene. Jedan brat nam se također žalio da je bio na džumi pa da, da je imao neku muku koju nije mogao izdržati. Sad već ima fobiju od toga kad god ode na džumu ima problema. Opet se vraćamo na isti odgovor. Znači u islamu nema drugog načina liječenja osim medicini psihijatar, psiholog i imamo učenje ruki. Pa kada insan osjeti da ima neki problema, pokušat će znači, na, oba ove, na ova dva načina da se liječi i kod doktora, a isto tako na ispravan način učinje ruki. <clears throat> Jedno pitanje, kako prepoznate literaturu šija? Literaturu šija možemo prepoznati na nekoliko načina, možemo i prepoznati na način da su to organizacije koje forsiraju šitska ubjeđenja i oni svakako izdaju svoje knjige i dok vidimo da je knjigu izdala određena fondacija, odmah tu knjigu znači bacamo, ne treba je nikako uzimati jer oni jednostavno na indirektan način dosta puta ublizgavaju otrov u ono što objavljuju. Jer jednostavno oni ne mogu javno objaviti sve što želi, pa onda indirektno ubacuju stvari koji čovjek treba da bude oprezan, oprezan, zato je to bolje u startu izbjegati. Pa znači imate određene fondacije kako u Bosni, tako i u arapskom svijetu. Dok vidite da je to fondacija ta i ta, ne imamo šta više zna se da oni pro, pro, pozivaju šizmu, odbacujemo. Isto tako autor, ako vidimo da je to poznat autor, znači kojeg oni e, forsiraju, kojeg oni citiraju, kojeg oni voli, nećemo to prihvatiti i tako dalje. U svakom slučaju, to su možda dva načina, a možda postoji i drugi način. <hums> postoje, postoje i oni e, neke metode da čovek u, uglavnom u njih većinom počinju knjige ljubav prema Ehlul Bejtu i tako dalje. Znači dok vidite da se sve kruži oko e, e, Hasana i tako dalje, odnosno Huseyna, ako vidite da sve kruži neprestano oko Huseyna, ako kruži o Ehlul Bejta i tako dalje, odma znači to su neki e, upitnici e, zbog koji bi čovjek trebao da razmisli o toj literaturi. <kuh> Jedan brat nam se javio, našao je prsten na jednom parkingu, pa kako da da se ponaša? U svakom slučaju Šta god da čovjek nađe, potpada pod opći propis nađenih stvari. Pogotovo, ovaj brat nam je spomenuo da taj prstin vrijedi neki 30-40... Između 30 i 35 hiljada američkih dolara. Uf, ja nisam ovu riječ hiljada ni vidio. U svakom slučaju, mislio sam da se radi o 35 ili 30 američkih dolara. U svakom slučaju, čovjek u islamu, kada nađe određenu stvar obaveza mu je godinu dana da razglašava. Svakako neće kazati našao sam prsten u kojem e, toliko je vrijedan. Svakako već će, znači, hajde da kažemo, indirektno napisati, razglasiti da li putem radija, da li na, na, mjestu gdje je našao tako što će zalije, zalijepiti znači, obavještenje ljudima koji imaju tu svoje radnje da im kaže ako vam neko bude dolazio koji je izgubio nešto vrijedno, dajte mu moj broj mobitela, neka me kontaktira. Znači obaveza insanu godinu dana u granicama svoje što se da tu razglašava. Znači, da li će on negdje, znači ako ima neka oglasna tabla ili ljudi koji imaju radnje, podijeliti im svoje vizitke i kazati našao sam nešto vrijedno, ne govoreći o čemu se radi ni koliko je vrijedno. Našao sam nešto vrijedno, ako neko bude pitao, ako neko bude dolazio, znači eh, dajte mu moj broj telefona. Ako se javi u toku godini, treba precizno da opiši eh, ono što je izgubljeno. U ovom slučaju prvo mora da kaže da je to prstin. Nakon toga da kaže takav je, toliko vrijedi, sve da A ako spomine precizan opis, čovjek će mu to dati. Ako ne spomine precizno, neće mu dati svakako. Godina dana kada prođe, čovjek ima pravo da to uzme sebi i da to koristi. Ali mora znači zapisati e, osobine, e, svojstva onoga što je našao. Ako bi nekad u budućnosti taj čovjek došao i ponovo to zatražio, njemu je dužnost da mu to ponovo vrati. Ali nakon godinu dana ima pravo da to on koristi e, znači sebi. saljevanje strave u islamu i to je zadnje pitanje. U islamu, rekli smo, postoji dva načina liječenja. Imamo medicinski način liječenja, imamo učenje ruke, saljevanje stravi ili strahi, kako je ko već zove, ne potpada ni pod jedan od ove, ove dvije metode, neispravno je. Koliko je to grijeh, sodno onome koliko će insan na tom putu počiniti neispravni stvari. Nerijetko se dešava da prilikom saljevanja stravi ljudi ulazi u gajb, govori ono što nije, lažu ljudima, u osnovi znači nije ispravno liječenje saljevanjem stravi. Molim Allah, Jelšan, da nas učiti na putu isni Molim vas, Subhanu wa ta'ala, da nam budem i na sudnjem danu. Na kraju, subhaneke, Allahumma da Hamdike šedun la ilaha ilaha ilaha, in te stakfiru, kao